Dobro veče. Ja sam Sara Slijepčević i želim vam dobrodošlicu u novo izdanje emisije Ekonomika na programu Prima mreže. Počinjemo posle reklama. Budite sa nama. Uz novu banku ne morate više da sanjate o novim uređajima. Dostupni su vam po povoljnim kamatnim stopama već od 4,39%. Kamatne stope su fiksne, a rokovi otplate su do 15 godina. Bez zajmaca i hipoteke odobravamo kredite do 50.000 KM. Probudite snove. Obezbijedili smo kreditni fond od 200 miliona KM. Nova banka za dobra, nova vremena. Nova banka Banja Luka ostvarila je u prethodnoj godini neto dobit od 11,426 miliona maraka, dok je aktiva banke iznosila 1,594 milijarde maraka. Podaci su iz revizorskog izvještaja kuće Ernst & Young. Banka je u revidiranom periodu ostvarila 47,221 milion maraka neto prihode od kamata, 20,120 miliona od naknada i provizija, dok je ukupna pasiva iznosila 1,47 milijardi maraka. U strukturi ukupnog kapitala od 124,371 milion maraka, učešće akcijskog je 94,435 miliona, emisione premije 8,07 miliona, rezervi kapitala 6,165 miliona, a neraspoređene dobiti 11,427 miliona maraka. Na dan 31. decembra banka je imala 634 radnika, a poslovala je posredstvom centrale u Banja Luci i 12 filijala u Bosni i Hercegovini. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik izjavio je da će institucije i predstavništvo Srpske u Vašingtonu pružiti neophodnu pomoć svima kojima preti deportacija iz SAD-a pod različitim izgovorima, a za šta nema osnova. Nakon sastanka sa šefom predstavništva Republike Srpske u Vašingtonu, Obradom Kesićem, Dodik je rekao da će predstavništvo obezbijediti kontakt sa advokatima tih ljudi, te da će institucije Srpske staviti na raspolaganje svu neophodnu dokumentaciju koja bi mogla da služi u tim slučajevima. Kesić je izjavio da u SAD-u ima između 300 i 600 građana iz Republike Srpske kojima preti deportacija, a koji su optuženi zbog percepcije kolektivne krivice jer su nosili uniforme Republike Srpske. Nažalost, postoji paralelni sudovi koji su imigracioni sudovi i onda ih privedu ponovo i optuže da su lagali na aplikacije za ulazak u Sjedinjene Američke Države. U tim sudovima oni ne uživaju garancije američkog ustava. Znači, to je potpuno drugačiji pravosudni sistem, da je nivo dokazivanja mnogo nizak, da mogu bez i sa velikim sumnjavima da budu pronađeni da je krivi i da se deportuju. I zato je važno da evo mi kao institucije Republike Srpske pokažemo poseban interes i pomognemo oni koji su krivi, koji su odgovarali, niko ne štiti te odgovornosti, ali u svakom slučaju želimo da na raspolaganju budu sve činjenice i da u tom pogledu ne bude nikakvih špekulacija i da ljudi koji eventualno su potpuno nevini ne potpadnu pod bilo kakvu mjere represije ili bilo kakve mjere deportacije. Originali ugovora o privatizaciji robne kuće Boska Banja Luka je najmanji problem jer je nestala mnogo važnija dokumentacija, overene bankarske mjenice u vrijednosti 300.000 evra, kojima je kupac garantovao ispunjenje obaveza. Ekskluzivno saznaje poslovni portal kapital.ba. Nestanak originalnog ugovora nije toliko važan jer postoje overene kopije, što je nedavno potvrdio i direktor policije Republike Srpske Gojko Vasić. Ali nestanak dobijenih mjenica je stvarni skandal zbog koje je Republika Srpska pretrpjela i tek će imati materijalnu štetu, ali koje je osnovano otvara pitanje konkretne krivične odgovornosti. Regulatorna komisija za energetiku je donijela zaključak o sprovođenju tarifnog postupka i održavanju formalnih rasprava o poskupljenju električne energije. Preliminarna analiza pokazuje da bi povećanje cijene struje za sve kupce u Republici Srpskoj na osnovu dostavljenih zahtjeva trebalo da iznosi čak 12%. Postupak poskupljenja struje je počeo danas. U Trebinju je održana 104. redovna sjednica Regulatorne komisije za energetiku Republike Srpske. Na dnevnom redu je svakako bila tačka koja je od velike važnosti za sve građane, poskupljenje električne energije.
Preliminarni rezultati pokazuju da će prosječno poskupljenje struje iznositi čak 12%. Preliminarna analiza pokazuje da bi prosječno povećanje cijene električne energije za sve kupce iznosilo otprilike 12%. Tarifni postupak je počeo, a sljedeći koraci su održavanje formalnih rasprava za svaki zahtjev posebno. Rasprave će početi već 2. aprila, a posljednja je 14. aprila, kada će se razmatrati zahtjev rudnika i termoelektrane Gacko. Regulatorna komisija će održati formalne rasprave prema rasporedu koji je dat u obaveštenju za javnost koji je dostupan na internet stranici Regulatorne komisije za energetiku i to u Trebinju. Rasprava u tarifnom postupku je otvorena za javnost, kažu u ovoj komisiji. Lica koja žele da steknu status umješača u postupku treba da dostave zahtjev Regulatornoj komisiji u kojem ističu da ispunjavaju sve uslove za sticanje statusa umješača i to najkasnije do 30. marta 2015. godine. Također, rasprava u tarifnom postupku je otvorena za javnost i na način da javnost može prisustvovati formalnoj raspravi, ali raspravljati mogu samo one stranke u postupku, dakle strane u postupku, umješači i lica kojima voditelj postupka omogući da učestvuje u samom postupku. Zahtjevi za odobrenje cijena i tarifa su na raspolaganju javnosti radi uvida u prostorijama Regulatorne komisije u Trebinju i na internet stranici ove komisije. A Regulatorna komisija tokom sprovođenja tarifnog postupka neće davati ocjenu opravdanosti pojedinih stavki i zahtjeva do donošenja konačne odluke, navodi se u saopštenju ove komisije. Tačka na višemjesečnu raspravu koliko je sredstava grada Trebinja zarobljeno na računima Bobar banke konačno je stavljena. Likvidacioni upravnik priznao je potraživanje u vrijednosti od 5 milijuna 219 hiljada maraka. Kada će i koliko svog novca grad Trebinje dobiti nazad još se ne zna. Prostora za nagađanje kolika su potraživanja grada Trebinje na računima Bobar banke više nema. Dilema je riješena u petak kada su svim povjeriocima uručene odluke o priznavanju ili osporavanju prijavljenih potraživanja. U koverti koju je dobio grad Trebinje piše iznos od 5 milijuna 219 hiljada konvertibilnih maraka. Trenutno potraživanje koje je prijavio grad Trebinje prema Bobar banci je 5 milijuna 218 hiljada konvertibilnih maraka, dok je prinudni upravnik, odnosno Bobar banka u likvidaciji, priznala 5 milijuna 219 hiljada konvertibilnih maraka. Znači, radi se o nekoj razlike u iznosu od 1000 konvertibilnih maraka koja je sa našeg stanovišta beznačajna. Naplata sredstava je na dugom štapu. Prioritet ima Agencija za osiguranje depozita, a 93% depozita u vrijednosti do 50.000 konvertibilnih maraka je već isplaćeno. Dalji postupak zavisi od potraživanja Bobar banke i njihovog pretvaranja u novac. Sve zavisi od likvidacione mase, da li će biti ona dovoljna, ali prema ovim saznanjima sadašnjim i sumnjamo mi da će biti dovoljna. Iznos od 5 miliona čine pretežno namjenska sredstva, i to sredstva Evropske banke za prekograničnu saradnju, nešto socijale, sredstva protiv požarne zaštite, plasirana sredstva po osnovu revolving kredita i plasirana sredstva za kredite za samozapošljavanje. A šta je sa njihovom naplatom, još se ne zna. Mi smo se obraćali svima, tražili po zakonu o bankama, sredstva trebala bi da budu obezbijeđena da uđu u drugu grupu isplatnog reda, znači od maja namirenja obaveza prema Agenciji za bankarstvo. Odgovori još nisu stigli, međutim neke stvari su već jasne, a to su posljedice po budžet grada Trebinja. Ova sredstva koja su se nalazila na žiro računima, oni direktno utiču na likvidnost budžeta, na umanjenje izmirenja obaveza prema dobavljačima. A s druge strane, blokirana sredstva na revolving fondovima utiču na nemogućnost podsticanja samozapošljavanja. Štete su dakle direktne i indirektne i po svojoj prilici velike. Bobar banka i dalje glavna tema najjužnijeg grada Republike Srpske. Održano je pripremno ročište u slučaju stadiona Leotar i Bobar banke, a glavno ročište će se održati 15. aprila.
Iz fudbalskog kluba Leotar danas su izneli predlog i ponudu banke za rešavanje problema hipoteke nad stadionom u Policama i to da do posljednjeg dana ove godine njegov sudužnik u dugu bude grad Trebinje, čime bi se račun ovog kluba odblokirao do navedenog datuma. Iz administracije grada za ovakav predlog ne žele ni čuti. Pogledajmo više u narednom prilogu. Problematika velikih dugova fudbalskog kluba Leotar i hipoteke nad stadionom ovog kluba i dalje se nastavlja. Posle održanog pripremnog kročišta danas su iz kluba došli sa prijedlogom i ponudom Bobar banke za rešavanje problema blokiranih računa. Prema riječima potpredsjednika fudbalskog kluba Leotar Milana Tomanovića, ovu ponudu dao im je likvidacioni upravnik Bobar banke Mile Maksimović, a smatraju da je više nego korektna. Ili grad Trebinje ili neko od javnih preduzeća pristupi dugu, to je da bude do 31.12.2015. godine bude jemac, odnosno sudužnik u dugu. U tom slučaju će se odblokirati račun fudbalskog kluba Leotar do tog datuma. Tako da mi smatramo, obzirom da grad Trebinje ima priznata ta sredstva od 5,2 miliona koja su zarobljena i mi iskreno smatramo da je vrlo teško da će se bilo ko od tih povjerilaca uspjeti naplati od Bobar banke. S druge strane, mi kao fudbalski klub smo, odnosno grad Trebinje je staratelj kako našeg kluba, tako i svih drugih sportskih kolektiva u gradu. Gradonačelnik Trebinja Slavko Vučurević je oštro odbio ovakve prijedloge, jer, kako kaže, ne želi vraćati ničije dugove. Pa, moj komentar i stav o tom pitanju je potpuno jasan i transparentan i ponovio sam ga više puta. Znači, građani Trebinja, ni grad Trebinje, neće stavljati jemstvo na bilo čije lopovluke, posebno neorganizovanih kriminalnih grupa koji su proteklih 8 godina bili u fudbalskom klubu Leotar. U Leotaru kažu da su se za zahtjevom za organizovanje tematske sjednice obratili predsjedniku Skupštine grada. Odgovor još nisu dobili, ali neće odustati, kaže Tomanović. Se obratili gradskoj administraciji, namjerno smo željeli da proceduru napravimo onako kako treba. Obratili smo se ne gradonačelniku, nego obratili smo se predsjedniku Skupštine grada Trebinja, gdje smo tražili da se zakaže tematska sjednica sa temom ponude likvidacijan upravnika Bobar banke. I nismo dobili odgovor. Sljedeća naša put neki je da se obratimo svim poslaničkim grupama pa da vidimo ko je pojedinačno, ko želi da brani interese grada Trebinja, ko ne želi. Mi mislimo da je ta ponuda korektna. Danas je u Trebinju održano pripremno ročište o sporu koji se vodi između fudbalskog kluba Leotara, Bobar banke i grada Trebinja, čiji je zastupnik Radinko Savić ovom prilikom rekao da je grad ostao pri tužbi i tužbenom zahtjevu kojim traži poništavanje notarskog ugovora kao i brisanje hipoteka sa nekretnina gradskog stadiona u Policama. Na današnjem pripremnom ročištu smo i predložili dokaze u cilju dokazivanja osnovanosti našeg tužbenog zahtjeva. Bobar banka nije imala dokaznih prijedloga. Glavna rasprava zakazana je za 15. april u Okružnom privrednom sudu u Trebinju. Evropska unija će do 1. aprila ukinuti proizvodne kvote za mlijeko, tako da će sve zemlje moći da proizvode mlijeka koliko želi, što će za posljedicu imati stvaranje velikih viškova koji će se sigurno preliti u Bosni i Hercegovini. Evropska unija će prvi put u posljednjih 30 godina u potpunosti liberalizovati tržište mlijeka, iako su se od 2009. do 2013. godine kvote mlijeka povećale za 1%, da bi sektor mljekarstva mogao da zadovolji rastuću potražnju, pišu nezavisne novine. Irska je navela da planira da poveća proizvodnju mlijeka za 50% do 2020. godine, iako je mali proizvođač u odnosu na Njemačku i Francusku vodeće zemlje u toj poljoprivrednoj oblasti. Ukupna proizvodnja šumarskih sortimenata u Bosni i Hercegovini prošle godine manja je za 2,07% u odnosu na 2013. godinu, saopšteno iz Agencije za statistiku BiH. Proizvodnja sortimenata četinarskih vrsta drveća 2014. u odnosu na prethodnu godinu povećana je za 2,15%, dok je proizvodnja sortimenata lišćarskih vrsta manja za 6%. Proizvodnja trupaca četinara smanjena je za 0,13%, dok je proizvodnja trupaca lišćara bilježi pad od 7,22%. Naplata bruto prihoda od indirektnih poreza u Bosni i Hercegovini za prva dva mjeseca ove godine veća je za 0,9% u odnosu na isti prošlogodišnji period, ali je zbog rasta povrata PDV-a u posmatranom periodu od 8,3% neto naplata manja za 4,9 miliona maraka, podaci su odjeljenja za makroekonomsku analizu Uprave za indirektno oporezivanje.
U prva dva mjeseca ove godine zabilježen je snažan pad naplate prihoda od PDV-a od 38 miliona maraka, navodi se u biltenu Uprave za indirektno oporezivanje. U maju će biti godina dana kako se u bivšoj fabrici alata u Nevesinju proizvode prehrambeni proizvodi, i to 1000 tona mjesečno. Najavljeno proširenje kapaciteta značit će i uvođenje novih proizvodnih linija, ali i proširenje asortimana za postojeće. Do prije rata opština Nevesinje je imala značajne privredne subjekte koji su zapošljavali i po nekoliko hiljada ljudi. Pilana, tri fabrike za proizvodnju tekstila, fabrika alata, građevinsko preduzeće te Nevesinje putevi bili su nosioci privrednog razvoja. Period tranzicije i privatizaciju preživjeli su samo Nevesinje putevi i ostali kao aktivno preduzeće. Međutim, ako se ostvare najave, u Nevesinju će se proizvesti još koji metar platna. Italijanka Claudia Varezi, vlasnica fabrike Mistral u Rumuniji, izrazila je spremnost da pokrene proizvodnju košulja u nevesinskoj fabrici u stečaju Javor Tekstil. Našli smo novog partnera iz Italije i očekuje se da u nekom narednom periodu krene proizvodnja u stečaju, gdje će biti aktivni svi radnici koji su zatečeni u radnom odnosu u trenutku pokretanja stečajnog postupka. Varezi se već sastala sa stečajnim upravnikom i radnicima i spremna je da u junu potpiše ugovore. Druge dvije fabrike tekstila kroz stečajni postupak su privatizovane, a novi vlasnici nisu bili zainteresovani da nastave proizvodnju tekstila. Javor Tekstil je sve vrijeme pokušavao da opstane. Javor Tekstil sve vrijeme upošljavao od 40 do 70, 75 radnika i u zadnje 4 godine su bili veoma aktivni i imali su potpisan ugovor sa stranim partnerom. Zbog nekih stvari, znate i sami kako je to, konkurencija i tržište danas ne idu na ruku, bar nama u ovom ovdje okruženju, trenutno su u procesu stečaja. Međutim, priča o renesansi proizvodnje tekstila u Nevesinju se tu ne završava. Čeka se na realizaciju još jednog projekta. Ovaj projekat gdje je uključen UNDP, opština Nevesinje i poslodavac iz Crne Gore, to je ovaj projekat migracije i razvoj, gdje smo mi zajedničkim sredstvima, znači ova tri partnera, obnovili jedan objekat i u narednom mjesecu treba da krene sa radom desetak radnika u proizvodnji. Predsjednik Skupštine opštine Nevesinje je optimista i kaže da očekuje da će do 1. maja biti potpisani ugovori sa najmanje 15 ljudi. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena. Najveće plate u regionu imaju Slovenci, a najmanje zaposleni u Srbiji, navodi portal Kapital. Na prostoru bivše Jugoslavije najveću neto prosječnu platu u januaru imali su Slovenci, 1002 evra, a najmanje u Srbiji 326 evra. Iza Slovenaca su Hrvati sa prosječnom platom od 742 evra. U Crnoj Gori plata iznosi 482 evra, u Bosni i Hercegovini 423 evra, a Makedonci prosječno primaju 357 evra. Grad Banja Luka raspisao je javni poziv za prodaju pokretne imovine na lokaciji Tehnološkog biznis parka u Ramićima putem pribavljenih pisanih ponuda. Predmet prodaje pokretna imovina ukupne vrijednosti 643.965 maraka. Pravo učešće imaju sva domaća i strana, pravna i fizička lica koja dostave urednu ponudu do 4. aprila. Pokretna imovina prodaje se u viđenom stanju bez prava kupca na naknadu, reklamaciju, na ispravnost, kompletnost i tehničke karakteristike. Dodatne informacije zainteresovani mogu dobiti u prostorijama Tehnološkog biznis parka u Ramićima putem telefona na broj 051 394 251. Načelnik opštine Laktaši Miroslav Kođevan potpisao je sa načelnikom Boleslavečkog okruga u Poljskoj Dariušom Kvašnjevskim pismo namjere o uspostavljanju saradnje lokalnih samouprava. Potpisnici su istakli da će se saradnja zasnivati na uspostavljanju prijateljskih odnosa, njegovanju zajedničkih vrijednosti i iniciranju i održavanju kontakata među organizacijama, institucijama i udruženjima u različitim oblastima.
Kođoman i Kvašnjevski razmijenili su iskustva u okviru poboljšanja rješavanja problema koji se tiču rada i socijalne politike, naročito u borbi protiv nezaposlenosti. Pismo namire je znak da se ne zaboravi zajednička prošlost, s obzirom da je veliki broj Poljaka živio na području opštine Laktaši, kao i budućnost dva naroda. Istovremeno je naglašeno kako će se saradnja zasnivati na uspostavljanju još čvršćih odnosa, kao i njegovanju zajedničkih vrijednosti, dok će poseban akcenat biti posvećen mladima. Hteli bismo pre svega da akcenat bude bačen na omladinu, na njihovu kulturnu, sportsku saradnju, na razmenu omladine i zahvaljujući njima da se krene dalje u zajedničku budućnost. Kompletno jedno selo je ljudi na području njihovog okruga, ljudi koji su porijeklom sa ovih prostora, i oni su izrazili želju da se na određen način posjećuju ta mjesta, da dolaze, da obiđu lokacije gdje su njihovi preci živjeli. Tako da u kontekstu toga mi smo dogovorili otprilike i pismo namjere za potpisivanje sporazuma o međusobnoj saradnji, znači opštine Laktaši i okruga Boleslavijec. Načelnik Boleslavijeckog okruga najavio je i privrednu saradnju sa prijateljima iz Laktaša. Da, ja sam razgovarao i poslao sam zvanično pismo ministru spoljnih poslova i tamo sam isto pokrenuo to pitanje privredne saradnje i trudit ćemo se da što pre i što brže dođe do nje. Naprimer, u našem Srezu je veoma razvijena proizvodnja keramike i možemo da se pohvalimo da imamo manje od 10% nezaposlenih i trudit ćemo se da što bolje organizujemo tu privrednu saradnju. Miroslav Kođoman je također naglasio da su u Laktašima spremni na proširenje saradnje sa prijateljima iz Poljske koji imaju mali procenat stope nezaposlenosti. I najbitnije je znači neka privredna saradnja. Čuli ste da okrug Boleslavec ima nezaposlenost manju od 10%. Nama je želja da sa takvim opštinama sarađujemo, da prepisujemo dobre primjere i da, nadam se, u što kraćem periodu nezaposlenosti na području naše opštine smanjimo na što niži mogući nivo. Konačno potpisivanje sporazuma o saradnji opštine Laktaši i Boleslavijskog okruga trebalo bi da se obavi najkasnije do juna mjeseca tekuće godine. U Bijeljini je predstavljen program koji za cilj ima približavanje i uvezivanje sistema obrazovanja i privrednog sektora. Projekat za jačanje praktične nastave u školama Prilika Plus sa 9,8 miliona maraka finansira vlada Švajcarske, a provodi Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća. Novac će biti upotrebljen za dodjelu grantova i povezivanje lokalnih uprava, škola i preduzeća. Tokom ove faze program će uspostaviti i intenzivirati saradnju sa određenim brojem srednjih strukovnih škola s ciljem da omoguće učenicima praksu, zainteresovanim kompanijama i sticanje praktičnih znanja i iskustva. Na ovaj način će se velikom broju učenika poboljšati šanse za zapošljavanje, a poslodavcima obezbijediti stručna radna snaga. Program se odnosi znači na mogućnosti, tim povodom je danas ovdje organizovan ovaj sastanak u Sembersko-Majevičkom kraju, znači sa osnovnim pitanjem kako da približimo sistem obrazovanja realnom sektoru i kako da realni sektor približimo sistemu obrazovanja. Smatramo da učenici u realnom i redovnom obrazovnom procesu treba da što više mogućeg vremena iskoriste u realnom sektoru, dakle, i da steknu određene, dakle, nedostajuće vještine i konceptualne sposobnosti koje će im pomoći da nakon obrazovnog procesa se lakše integrišu u tržište rada. Na sastanku sa privrednicima i prosvjetarima ukazano je da je do sada identifikovano više od 50 nedostajućih poslova u privredi. To su zanimanja u drvoprerađivačkoj industriji, u sektoru lake metalne industrije, završnih radova u građevinarstvu, u sektoru ugostiteljstva i gastronomije i u proizvodnji i preradi hrane. Ovo je prilika da se makar na ovaj način uključi Republička agencija za razvoj malih i srednjih preduzeća zajedno sa srednjim školama, zajedno sa privrednicima i na kraju da kreiraju možda neke projekte ili programe u okviru srednjih škola i da daju priliku da privrednici kažu koji su to profili koji su im neophodni u narednih nekoliko godina. Svakako obrazovanje nije svrha samo sebi, nego da te kadrove, odnosno naše učenike, osposobimo da budu spremni za realno tržište rada koji ih očekuje.
ovo je svakog prilika da se bolje upoznamo sa privrednicima, oni koji žele da prime naše učenike u praktičnu nastavu, da se možda nađu neka bolja rješenja iz Ministarstva prosvete i kulture. Bosna i Hercegovina ima najnižu stopu zaposlenosti i najvišu stopu nezaposlenosti u regionu i Evropi. Program Prilika Plus predstavlja sveobuhvatan napor da se razvije model za razvijanje stručnih vještina koje će biti od koristi aktivnoj radnoj snazi i preduzećima u ključnim sektorima i industrijama u Bosni i Hercegovini. U prostorijama Ministarstva trgovine i turizma održana je konferencija o temi marketing u trgovini, brendiranje proizvoda i usluga, na kojoj je predstavljen dokument pod nazivom Politika brendiranja u Srpskoj. Cilj dokumenta je stvaranje što većeg broja domaćih kvalitetnih brendiranih proizvoda i obezbeđivanje njihovog većeg učešća na tržištu. Konferencija pod nazivom Marketing u trgovini, brendiranje proizvoda i usluga predstavlja veoma važan segment politike Ministarstva trgovine i turizma, a cilj je stvaranje što više kvalitetnih brendiranih proizvoda kao i stvaranje percepcije kod potrošača da su proizvodi koji su kod nas proizvedeni kvalitetni, rekao je ministar Predrag Luhaković tokom današnje konferencije. Tom prilikom predstavljen je dokument pod nazivom Politika brendiranja u Srpskoj koji bi trebao omogućiti da se animira što više proizvođača iz Srpske da bi zajedno sa trgovačkim lancima obezbijedili prisutnost svojih proizvoda u njima više od 50%. Ministar je dodao da Republika Srpska može na tržištu da ponudi mnoštvo kvalitetnih proizvoda i da će ministarstvo nastojati da se ti proizvodi nađu na policama ne samo Republike Srpske, već i Evropske unije. Siguran sam da kroz ovo što čini vlada Republike Srpske sa ovakvom politikom, znači politikom brendiranja, otvaramo šire mogućnosti, jer nije samo brendiranje. Znate, kad proizvođač kaže da ima novi proizvod, tu je potrošač koji treba da kaže kakav je to proizvod. Mi se trudimo zajedno sa i Privrednom komorom i svim drugim relevantnim institucijama koje su uključene ovo da pomognemo svima da nam bude, da kažem, proizvoda sve više kvalitetni, da ne moramo da uvozimo ono što sigurno na prostor Republike Srpske možemo kvalitetno da proizvedemo. Značaj brendiranja prepoznali su i sami proizvođači koji smatraju da firme koje ne mogu da na adekvatan način obezbijede i garantuju vrhunski kvalitet i posebne karakteristike baš njihovih proizvoda ne mogu da opstanu na sve zahtjevnijem tržištu. Moramo obezbijediti da bude naša domaća sirovina i to bude kvalitetna i zbog toga smo mi radili uvođenje sistema kvaliteta na certificiranju. Dobili smo od najrenomiranijih firmi svjetskih certifikate i želimo da u svakom trenutku imamo adekvatan kvalitet, odnosno vrhunski kvalitet. Naša brand kampanja dala je po nama izuzetne rezultate, jer mi svih ovih godina se identifikujemo po našem proizvodu naj. Naši proizvodi su jasno distancirani ili pozicionirani na policama u odnosu na konkurenciju. Ne postoji ni jedan trgovački lanac u Bosni i Hercegovini u kome nismo prisutni. I naša brand kampanja nam je pomogla i da učvrstimo naše pozicije na regionalnom tržištu. Iz Ministarstva trgovine i turizma poručili su da neće stati samo na ovoj konferenciji, već da će nastojati organizovati druge konferencije od Trebinja do Prijedora, što bi dovelo do mnogo boljih rezultata kada je riječ o poboljšanju kvaliteta i prepoznatljivosti domaćih proizvoda. U Osnovnom sudu u Bijeljini održana je glavna rasprava po tužbi gradonačelnika Bijeljine Miće Mićića protiv bivšeg ministra poljoprivrede Republike Srpske i predsjednika gradskog odbora SNSD-a Miroslava Milovanovića. Riječ je o privatnoj službi zbog klevete koju je Mićić podnio protiv Milovanovića zbog njegovih izjava u vezi sa izgradnjom stambeno-poslovnih objekata u Bijeljini. U pratnji advokata, gradonačelnik Mićo Mićić i predsjednik gradskog odbora SNSD-a Miroslav Milovanović jutro su nešto prije 8 časova stigli u Osnovni sud u Bijeljini. Nakon skoro 2,5 sata koliko je trajala rasprava u sudu, vidno raspoložen gradonačelnik je okupljenim novinarima izjavio kako očekuje presudu u svoju korist. I bivši ministar očekuje pozitivnu odluku sude. Vjerovatno kako ćete izjaviti?
6.000 maraka traži bijeljinski gradonačelnik odštete zbog izjava kojim ga je Milovanović oklevetao i uvrijedio. Mičić je danas ponovio da je zemljište u ulici Dušana Baranina u martu 2013. godine prodao preduzeću Trifunčević, koje je bilo investitor spornog stambeno-poslovnog objekta, te da je dokazano kako se radi o kleveti. Namjerno sam ga tužio zato da dokažem istinu, da narod zna da zaista ja nisam investitor, a to što je moje zemljište i na mene lično se vodila bilijar klub i restoran Osnovca i kuća gdje je bila od 81. godine. 81. znači prije 35 godina, ja sam to prodao Trifunčeviću i to je jasno ko da. Milovanović kaže da će sačekati sudsku presudu, ako dobije spor, kaže više se neće oglašavati i stavit će tačku na ovu priču. Međutim, ako sud odluči da je kriv za klevetu, onda će imati šta da izjavi. Ako izgubimo, onda ću morati dalje na pres konferenciju da kažem da je pored sudskog procesa, odnosno u sudskom procesu sud utvrdio da ono što piše u dokumentima koji su izdani institucije Republike Srpske nije tačno i da tamo fino i jasno piše da je gospodin Mićić investitor i vlasnik. Tuženi bivši ministar poljoprivrede Miroslav Milovanović, trenutno poslanik u predstavničkom domu parlamentarne skupštine BiH, dodao je i da njegova namjera nije bila kleveta, već je koristio konkretne dokaze. Mi imamo mnogo više od tri papira, tako da na svim tim dokumentima jasno stoji da je investitor i vlasnik Mićo Mićić. On kaže da nije, što znači da ono tamo što piše nije tačno. Sad sud treba da odluči šta je tačno. Mislim. Jasno sam pokazao da zgrade nisam ja pravio, nisam ja investitor. Dokument koji on pokazao, saglasnost, elektrosaglasnost, je prvo nije građevinska dozvola, drugo izdat je nakon toga što sam ja prodao Trifunčeviću objekat, imam notarski ugovor. Mirko Blagojević, Milovanovićev advokat, insistirao je da Mičić objasni kako se njegovo ime našlo na rješenju o elektroenergetskoj i vodnoj saglasnosti za pomenutu lokaciju, dok je advokat Fajk Muhić ostao pri tužbi za klevetu, ističući da je iz izvedenih dokaza vidljivo da Mičić nije sa svojom gradonačelničkom platom bio investitor nekoliko stambenih zgrada. Sudska odluka u ovom sporu najavljena je za 27. april. A na raspravi za koju su i mediji iskazali ogromno interesovanje, Mićo Mićić je izjavio da se prvi put u 59. godini života odlučio na tužbu, jer je njemu i njegovoj porodici nanesena ogromna šteta iznošenjem neistinitih podataka o navodnoj privatnoj višemilionskoj investiciji. Probudite snove. Kamatne stope su fiksne već od 4,39%. Nova banka za dobra, nova vremena. Uručivanjem priznanja najuspješnijim izlagačima u Banja Luci je završen i tradicionalni 19. po redu sajam građevinarstva i dostignuća u elektromašinskoj industriji inovacija pod nazivom Grames Demi 2015, koji je ovog puta privukao izuzetno veliki broj izlagača kao i posjetioca ovog sajma. Na ovogodišnjoj smotri nastupilo je preko 120 izlagača, ne samo iz Republike Srpske i Federacije BiH, već i iz Srbije, Hrvatske, Italije, Austrije, Švajcarske, pa čak i iz daleke Kine. Apsolutni šampion 19. po redu sajma Grames 2015. je preduzeće Cemex iz Hrvatske, koje se bavi proizvodnjom cementa i betona i koje od avgusta prošle godine zajednički posluje sa banjalučkim uspješnim preduzećem Binis Beton. Ove godine posebno nam je sajam Grames interesantan i zbog toga što smo odnedavno na banjalučkom tržištu prisutni i kroz beton, jednu od osnovnih djelatnosti Cemexa kao globalne kompanije, u suradnji sa kompanijom Binis Beton. Pa ova titula svakako znači jedan budio emocije jednog ponosa, zadovoljstva, priznanja, ali definitivno daje i jednu obavezu za budućnost. Zlatnu libelu dobili nekoliko preduzeća kao što su Energo Invest Sarajevo, banjalučka preduzeća montažne kuće Berić kao i Binis Beton, te preduzeće Ciglenečki iz Zagreba koje je prvi put na sajmu, odakle odlaze sa lijepim uticima. Ovo je izuzetno veliko priznanje za mene iz razloga što proizvod koji zastupamo je potpuno nov u građevinarstvu i mijenja kompletno sistem termofasada i puno poboljšava samu brzinu rada i kvalitetu rada. Moram reći da sam izuzetno impresioniran ovim sajmom, kvalitetom odrađenosti sajma i načinom izlaganja. Organizatori nisu krili zadovoljstvo odzivom izlagača kao i velikim zanimanjem posjetilaca ovogodišnjeg sajma. Kao organizatori izuzetno smo zadovoljni sa brojem izlagača
sa brojem posjetilaca koji su i ove godine u velikom broju posjetili sajam i prema informacijama koje ja imam, zadovoljni i izlagači i posjetioci. Za pomoć u informisanju tradicionalnog sajma Grames 2015. među nagrađenima našla se i televizija Belkanal. 3 miliona maraka je Branko Malešević, vlasnik preduzeća BMB, uložio u otvaranje savremene destilerije u Gradišci, 15 hektara pod voćem i svu prateću opremu kako bi proizveo najbolje moguće voćne rakije sa ovog prostora. Malešević je na svečanom otvaranju proteklog vikenda u Gradišci rekao da je sama destilerija nabavljena u Holštajnu u Njemačkoj i da je najsavršenija tehnologija koja je u ovom momentu dostupna. Više stotina zvanica, pribrednika i predstavnika nekih od institucija Republike Srpske došlo je u Gradišku kako bi prisustvovali otvaranju, odnosno početku proizvodnje voćnih rakija, koje će već ove godine krenuti put probirljivog tržišta Evrope, odnosno zemalja Evropske unije. Firma BMB Delta iz Jablanice kod Gradiške investirala je sredstva u objekte, odnosno u destileriju u kojima će se proizvoditi oko 15.000 litara visokokvalitetne voćne rakije. Pa, vrijednost današnjeg događaja je konačno na svjetlo dana izlazi i Kozarski biser, koji je već 7 godina u proizvodnji i u kom je spojena i tradicija, i ljubav, i nauka, i iskustvo. U okviru destilerije sagrađena je solarna elektrana snage 50 kW, koja će obezbeđivati za malo pa besplatnu energiju za rad skladišnih kapaciteta. Solarna elektrana je instalisane snage 50 kW, obnovljivi izvor energije i jedna dopuna zahtjevnoj poljoprivrednoj proizvodnji, kad je u pitanju voćarstvo. Pa obezbijedit će stabilnost. Obezbijedit će određenu stabilnost u funkcionisanju, prihodima, pogotovo u vrijeme kad je uvijek problem ovdje. Pa postručno sa mašinac, energetičar i onda nije bio problem da pratimo događanja u Evropi, svijetu i sve ono što je napredno i što ima smisla, nastojimo da se priključimo. Šta se sve moralo učiniti da rakija bude nemalo konkurentna na ino tržištu? Puno rada, ljubavi, iskustva, znanja i drugih i naših, i sve objedinjeno u jednu cjelinu. Izuzetnu podršku u ovom projektu dala je i Vlada Republike Srpske. Vlada Republike Srpske podržava svako zapošljenje radnika i takav je stav i Vlade Republike i ugrađeno je u strategiju razvoja mali i srednji preduzeća iz kojih ja dolazim, ispred kojeg resora, a i Vlada Republike Srpske u svom planu razvoja ima striktno prevashodno zapošljavanje novih radnih mjesta. Da. U pogonu u Gradišci bit će zaposleno 10 radnika, s tim što će ih u sezoni biti nekoliko puta više, jer površine dana zasađene voćem, a u vlasništvu BMB Delte, porašće za 1 hektar nove površine na kojoj će se naći sadnice šljive. U okviru svečanosti Ninoslav Nikičević iz Beograda promovisao je knjigu Kozarski biser, ističući tim povodom da je Branko Mijatović već proizveo rakiju koja do sada u nauci nije bila poznata. Toliko za večeras. Hvala na pažnji. Budite sa nama i sljedećeg petka. Do tada, doviđenja.